Evanđelje po Mateju, 15. poglavlje. Tada pristupe Isusu knjižnici i farizeji iz Jeruzalema, govoreći: Zašto tvoji učenici krše predaju starih, jer ne peru ruku svojih kada jedu kruh? A on im, odgovorivši, reče: Zašto i vi kršite zapovjed Božju predaje svoje radi? Da Bog zapovjedi govoreći: Poštuj oca svojega i majku, i tko prokune oca ili majku, neka se smrću kazni. A vi kažete: Tko rekne ocu ili majci, čime god bi se od mene okoristio, dar je. Može i ne poštivati oca svojega ili majku svoju. I dokinuste zapovjed Božju radi svoje predaje. Licemjeri, dobro je o vama prorokovao Izaija govoreći: Puk mi se ovaj približuje ustima svojim i usnama me časti, a srce im je daleko od mene. No uzalud me štuju naučavajući kao nauke uredbe ljudske. I kad dozva mnoštvo, reče im: Poslušajte i razumite. Ne onečišćuje čovjeka što ulazi u usta, nego što izlazi iz usta. To onečišćuje čovjeka. Tada pristupiše učenici njegovi, te mu rekoše: Znaš li da su se farizeji sablaznili čuvši tu riječ? A on, odgovorivši, reče: Svaka sadnica koju nije zasadio Otac moj nebeski, iskorijenit će se. Pustite ih, slijepi su vođe slijepaca, a ako slijepac slijepca vodi, obojca će u jamu pasti. A Petar mu, odgovorivši, reče: Razjasni nam tu prispodobu. A Isus reče: I vi još ne razumijete. Još ne shvaćate da sve što ulazi u usta ide u trbuh te se izbacuje u zahod. A što iz usta izlazi, izvire iz srca, i to onečišćuje čovjeka. Jer iz srca izviru zle misli, ubojstva, preljubi, bludništva, krađe, lažna svjedočanstva, hule. To je ono što onečišćuje čovjeka, a jesti neopranih ruku ne onečišćuje čovjeka. I otišavši odande, povuče se Isus u krajeve Tirske i Sidonske. Kad gle, neka žena, Kananka iz onih krajeva, izađe i poviče govoreći mu: Smiluj mi se, Gospodine, sine Davidov, kći mi je teško opsjednuta. A on joj ne odgovori ni riječi. Pristupiše mu učenici njegovi, te ga moljahu govoreći: Otpusti je, jer viče za nama. A on, odgovorivši, reče: Nisam poslan drugima osim izgubljenim ovcama doma Izraelova. Ali ona dođe te mu se klanjaše govoreći: Gospodine, pomozi mi. A on, odgovorivši, reče: Nije pravo uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. A ona reče: Da, Gospodine, ali i psići jedu od mrvica što padaju sa stola njihovih gospodara. Tada joj je odgovorivši, Isus reče: O ženo, velika je tvoja vjera, neka ti bude kako hoćeš. I bijaše iscijeljena kći njezina od onoga časa. I otivšavši odande, Isus dođe do Galilejskog mora, uzađe na goru te sjeđaše ondje. I pristupi mu veliko mnoštvo vodeći sa sobom hrome, slijepe, nijeme, kljaste i mnoge druge. I polože ih do nogu Isusovih i on ih ozdravi, tako da se mnoštvo zadivi, gledajući kako nijemi govore, kljasti ozdravljaju, hromi hodaju, a slijepi gledaju. I slavili su Boga Izraelova. A Isus, dozvavši učenike svoje, reče: Žao mi je mnoštva, jer su već 3 dana uzame i nemaju što jesti, a ne želim ih otpustiti gladne da ne klonu na putu. I rekoše mu učenici njegovi: Odakle nam u pustinji toliko kruha da se nasiti toliko mnoštvo? A Isus im reče: Koliko kruhova imate? Oni pak rekoše: 7 i nekoliko ribica. I zapovjedi mnoštvu da posjeda po zemlji. I uze 7 kruhova i ribe, zahvalivši, razlomi te dadne učenicima svojim, a učenici mnoštvu. I svi jedoše i nasitiše se, a od preteklih ulomaka nakupiše 7 punih košara. A onih što su jeli bijaše 4000 muževa, osim žena i djece. I otpustivši mnoštvo, uđe u brodicu
pa dođe na područje Magdale.